Članovi odbora za poljoprivredu Srpske napredne stranke Mladenovac održali su tribinu u mesnoj zajednici Jagnjilo. Poljoprivrednike iz ovog sela informisali su o podsticajima koje u oblasti poljoprivrede dodeljuje Republika, grad Beograd, ali i o sredstvima koja su obezbeđena iz IPARD fondova. Ono što je bila glavna tema večeras u mesnoj zajednici Jagnjilo uz prisustvo mnogo članova same mesne zajednice jeste konkurs za dodelu bespovratnih sredstava mladim poljoprivrednicima Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Konkurs je izašao 17. oktobra i otvoren je do 31. decembra na koji pravo imaju svi nosioci poljoprivrednih gazdinstava od 18 do 40 godina starosti. Prvi uslov je da domaćinstvo nije starije registrovano od 1.1.2018. godine. Takođe, u obzir dolaze domaćinstva koje su registrovane ovih dana i uz kompletnu dokumentaciju takođe mogu da konkurišu za sredstva. S obzirom na to da neki od poljoprivrednika prvi put konkurišu, na tribini im je razjašnjena kompletna procedura za dobijanje podsticajnih sredstava. Akcenat je bio na dokumentima koje su im potrebne za konkurisanje i razjašnjavanju popunjavanja potrebne obrazaca. Takođe, je bilo glavno interesovanje i za realizaciju ostvarenih podsticaja sa područja grada Beograda, kojih je u samom Jagnjilu bilo dosta i ljudi su zadovoljni sa podsticajima grada Beograda. Takođe je prema ovom interesovanju mislimo da će veliki broj mladih poljoprivrednih proizvođača, to znači od 18 do 40 godina, koji su u Jagnjilu bili na ovom sastanku, konkurisati za podsticaje Republičkog ministarstva za mlade. Srpska napredna stranka, odnosno odbor za poljoprivredu, će obilaziti i ostala sela u našoj opštini i svi koji su zainteresovani za ove konkurse, za podsticaje uopšte koje daje grad, opština, odnosno opština, grad i ministarstvo, mogu da se jave u Poljoprivrednu savjetodavnu službu, gde su stručni obrazovni ljudi koji mogu da im pomognu u svakom segmentu, a isto tako i u opštini Mladenovac. Konkurs za podsticajna sredstva za mlade poljoprivrednike otvoren je do 31. decembra.